Naša zemlja i danas je pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska. U većini mesta preovlađivaće sunčano vreme. Retki i kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom u popodnevnim satima mogući su samo u planinskim predelima. Na Balkansko poluostrvo stiže sve topliji vazduh. Danas u Srbiji do čak 30 stepeni. U našoj zemlji sunčano i toplo. Posle podne u planinskim predelima južne i jugozapadne Srbije uz lokalni razvoj oblačnosti mogući su kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Vetar slab u košavskom području, umereni jak jugoistočni, na jugu Banata sa udarima olujne jačine. Najviša dnevna temperatura od 26 do 30 stepeni.